Delegacija opštine Herceg Novi, odnosno glavni administrator Neda Đorđević, sekretar za lokalnu samoupravu Željko Bajčeta, Ana Šojić ispred Sekretarijata za turizam, ekonomski razvoj i investicije, kao i Ljiljana Zarobica, zamjenica direktorice javne predškolske ustanove Raša Radost, boravili su u proteklih dana u zvaničnoj posjeti Doboju. Međusobna saradnja i mogućnosti povezivanja bile su teme razgovora predstavnika naše opštine sa gradonačelnikom Doboja Borisom Jerinićem i saradnicima u kulturnom dijelu programa Mališani vrtića Naša radost predstavili su se dobojskoj publici igrama iz Boke i Crne Gore. Odnosi i saradnja dva grada u narednom periodu ići će uzlaznom i uzbrdnom putanjom, poručio je na prijemu gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Ono što me raduje da imamo posjetu gospodina Đorđevića sa saradnicima, predstavnicima i izvršne i zakonodavne vlasti u Herceg Novom, ali svakako i ljudima iz predškolske ustanove koji su doveli 11 djece koji će danas biti zajedno sa našom djecom iz obdaništa na defileu. Ta saradnja je već odavno, da kažem, počela, ali danas imamo plod te saradnje. Dobri prijateljski odnosi dva grada ubrzaće saradnju na kulturnom i ekonomskom planu, ali i na polju sporta i obrazovanja, a uloga zvaničnika je da pruži punu podršku tom procesu. Želja i opredeljenje je u nekom narednom periodu da nađemo način i mislim da će doći i do bratimljenja ova dva grada, u to sam siguran. Evo, ja sa svoje strane mogu slobodno reći, a gospodin Đorđević, vjerujem da u ime i gospodina Katića, ali ono što je moja želja da u što kraćem roku zvanično se sastanem sa predsjednikom Katićem, da evo i poziv i ovim putem za Dan grada, 28. jun, Dan grada Doboja. Saradnja kao i prijateljski odnosi Doboja i Herceg Novog suštinski postoje i bit će unaprijeđivani. 28. juna je praznik grada Doboja, 28. oktobra je dan opštine Herceg Novi. U februaru su manifestacije i martu manifestacije praznika Mimoze i uvek dođe neka prilika da se sretnemo i da kao prijatelji i suštinski bratskim odnosima se sretnemo i provodimo lijepe dane, sve u korist građana Doboja i građana Herceg Novog. Kako ste rekli, Dobojlije vole Herceg Novi. Evo, ja nikada nisam bio u ovom dijelu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i zaista se prijatno osjećam, lijepo se osjećam i rado ću doći ponovo. U ime opštine Herceg Novi, u ime predsjednika opštine, kao glavni administrator opštine Herceg Novi, vam zahvaljujem još jedan put na ovom prijemu. Zahvaljujem vrtićima i Hercegnovskom i vrtiću iz Doboja koji su uspostavili saradnju. Nakon sastanka predstavnici Hercegnovske lokalne samouprave obišli su Mališane, vrtića javna predškolska ustanova Majke Jugović i regionalni muzej u Doboju. Starija grupa djece vrtića Naša radost nastupila je u proslavi Dana grada Doboja. Zvanični portal opštine Herceg Novi unaprijeđen je novim softverom kako bi bio pristupačniji osobama oštećenog vida. Novi alat na sajtu lokalne uprave predstavlja jedan od nekoliko web projekata za uvođenje elemenata pristupačnosti sa ciljem da osobama oštećenog vida bude omogućeno korišćenje zvanične web stranice, objašnjavaju iz Osijeka za informacijone sisteme i informisanje opštine Herceg Novi. Kako navode, plan je da novo instalirani softver u narednom periodu bude nadograđen glasovnim čitačem ekrana, što će i slijepim osobama omogućiti korišćenje sajta. Ministarstvo financija i Uprava prihoda i carina omogućili su poreskim dužnicima da se do 30. juna prijave za reprogram poreskog duga umjesto do prvobitnog roka koji je istekao juče. Pozivaju sve dužnike koji imaju poreska i neporeska potraživanja dospjela za plaćanje zaključno sa 20. aprilom ove godine da Upravi prihoda i carina podnesu zahtjev za reprogram.
Obrazac zahtjeva za reprogram poreskog potraživanja dostupan je na internet stranici uprave. Reprogram poreskog potraživanja može se odobriti u najviše 60 jednakih mjesečnih rata. Minimalni iznos mjesečne rate može iznositi 50 eura za pojedinca koji ne obavlja privrednu djelatnost, 70 eura za preduzetnika koji plaća obaveze u paušalnom iznosu, kao i 100 eura za preduzetnika koji plaća obaveze prema stvarnom dohotku. Minimalni iznos mjesečne rate iznosi 100 eura za preduzeće koje ima do 5 zaposlenih, 500 eura za firme koje imaju od 6 do 50 zaposlenih, kao i 1000 eura za kompaniju koja ima 50 zaposlenih. Prošli su kroz grad odvažno, ponosno, nasmijani i puni želja, ideja, ljubavi i života. Herceg Novi je iznjedrio još jednu stamenu generaciju maturanata srednje mješovite škole Ivan Goran Kovačić. U trenutku kada je gradska muzika Herceg Novi dala prvi takt, otvorila su se vrata od grada i njih 220 krenulo je u svečani defile. Maturanti potpuno drugačiji od uobičajenog stila u kojem smo ih sretali kroz grad, u školi, na različitim događajima, ozbiljni po prvi put u odijelima, svečanim haljinama, predivnim kreacijama, skrojenim baš za ovu priliku. Pa uzbudljivo i žao mi je jako što se rastavljamo, ali šta će, što je, mislim, samo u školu više nećemo ići zajedno, ali društvo i druženje će ostati. Boga mi malo, zato što sam samo odjednom rešila da idem na maturu, ali na kraju je sve ispalo savršeno. Boga mi po društvu, a i po nekim profesorima dobrim, čast izuzetcima. Osjećam se predivno. Vidjeti sve moje prijatelje s kojima sam proveo zadnje 4 godine je jednostavno nevjerovatan osjećaj. Ima malo tenzije, ima malo napetosti oko vremena, oko svega, sve nekako mora biti savršeno, ali kako god da ispadne, ne može ispasti loše ni u najmanju ruku. Naravno, majka i tata, oni su bili vrhovni sud što se tiče svega. Ja se nisam previše pitao, tu je bilo otprilike, zna se šta je i samo da se nađe to što treba. Po prijateljima koji se napravio tokom školovanja i uspomene jednostavno sitnih anegdota koje su se dešavale. Naravno, online nastava je nešto što je tu bilo malo nezgodno, jednu godinu i pol dana smo izgubili, ali i dalje se napravio memorije koje će sigurno pamtiti do kraja života. Pa ja volim inače Mirjam serije i sve to, ne sam to gledala, baš mi se svidjelo i onda rekao eto tako da se vučem za maturu. Po društvu i po prelijepoj razredno Jani Leković. I baš je bila dobra i baš mi se slagali svi. Roditelji su bili posebna priča, a kako i ne bi kada je valjalo savladati buru emocija dok gledaju svoje malene velike ljude. Tako se osjećao i Stojan Popović koji je pratio sina Sava. Ovo je stariji sin, prva matura, tako da je baš ushićenje ovako neko veliko, toliko lijepe omladine, lijepo je. Ova generacija mnogo je izgubila, oni su 2 godine bili maltene zarobljeni, oni su počeli tek družiti ove godine, 2., 3. razred, oni uopšte nisu se ni družili, niti su se upoznali, znači sad kad bi trebali, idu, ali dobro je. Čas da otvore ples imali su roditelji i drugi članovi porodice koji su zaplesali sa svojim maturantima i maturantkinjama. Povodom jubileja 80 godina od osnivanja udruženje žena Riza Bijela upriličila je svečanost u prostorijama osnovne škole Orijenski bataljon u Bijeloj. Udruženje već 28 godina povodom kraja školske godine organizuje svečanost na kojoj nagrađuje najbolje učenike, nosioce diplome Luča, najboljeg đaka štićenika Dječijeg doma Mladost, učenike osnovne škole Orijenski bataljon. Ovo je 16. literarni konkurs i komisija sa predsjednicom Gordanom Sarić na čelu je utvrdila da prvu nagradu nosi Katarina Đurišić, učenica 9. B osnovne škole
Ilija Kišić Zelenika, mentor Rajana Vrbnja. Drugu nagradu Milica Radulović, 8A, osnovne škole Ilija Kišić Zelenika i mentor je Tamara Komar. Milice, čestitamo. Anja Čerevicki, 8A, osnovna škola Ilija Kišić Zelenika, mentor Tamara Komar. Čestitamo. Treću nagradu Hana Kuljić, 9A, Ilija Kišić Zelenika, mentor je Rajana Vrbnja. Sa 30-godišnjim iskustvom ocjenjivanja literarnih radova, Gordana Sarić kazala je da poseban osjećaj je pročitati tekst koji kvalitetom odskače od drugih, kao što je ove godine pjesma Katarine Đurišić. Dakle, to što si ti napisala je stvarno što me je ponijelo. I to jednostavno tako dominira i svi su divni tekstovi. Sarić je istakla da odaje duboko poštovanje za rad i zalaganje Slađani Vučićević i Udruženju žena Riza. U SPA galeriji instituta sinoć je otvorena izložba akademskog slikara Veljka Mihajlovića iz Beograda, koji se predstavio sa 20 radova rađenih uljem na platnu i objedinjenih naslovom Boka. Mihajlović je istakao da je čest gost u Boki, ali da nikada nije imao dovoljno alata da ovdje slika. Prošle godine boravio je na Rosama i počeo sa Hercegnovskim zalivom, a onda nastavio sa Kotorskim i Risanskim. Ovdje sam predstavio radove samo iz Hercegnovskog zaliva. Boka je inače samo čudo po sebi. Dakle, ja ne mogu da verujem da neko normalan čovjek ne ostane zadivljen koji gleda, pogotovo slikar. To je onako vatromet boja i sve je fantastično. Možda nije lepo kažem, ali sve je lako naslikati ko zna. I more, i nebo, i čoveka, i prirodu, životinju, bilo ko zna, ko ne zna, njemu džabe i lepota, džabe mu i boja i četka. Ja sam već rekao da je Boka čudo, da je to neverovatno šta je priroda napravila na ovom malom prostoru. E sad moram nešto kažem što možda nije lepo, da kad se malo bolje gleda, onda se vidi da je čovjek i narušio to, pogotovo u posljednjih godina. Kako će se završiti, ne znam, ali čini mi se da bi to nekakva ozbiljna urbanistička ruka mogla da sredi i naravno država da stane na put, ne mogu kažem divljoj gradnji, nego gradnji koja na svaki način narušava ovu lepotu koju je, na kojoj smo došli i nastanili se ovdje. Izložbu u Boka otvorila je Vitka Vujnović pričom o plavoj boji, nebu i moru, dominantnim na slikama Veljka Mihajlovića. O slikama punim neba i mora, dakle dva elementa sam odmah pomenula. Treći je boja i naravno plava boja. Od nje ću i krenuti. Teorija boja kaže da svaka ima svoje značenje i energiju. Plava je boja neba i mora, a simbolizuje, recimo, povjerenje, odanost, mudrost, samopouzdanje, vjeru, istinu, inteligenciju. Smirujuća je. U plavom kažu lakše donosimo odluke, oslobađamo se nepotrebnih misli. Ja zaista vjerujem da ste svi vi iskusili šta postižemo gledajući u nebo ili gledajući u more. U dva plava beskraja u kojima se misli neprestalno i rađaju i gube, baš kao što se rađaju osjećaji i ljepote i straha, i želje i snova. Slikarski stvaralački svijet koji nam ovom postavkom pokazuje Veljko Mihajlović je plav. Plava je i planeta Zemlja, plava je i Boka, jedan od najljepših zaliva svijeta. Plavo je, ja vjerujem, u ljudskoj duši. I tu počinje, po meni, ova likovna priča. Obojena očiglednom ljubavlju prema čarobnom zalivu, prema Boki, prema njena dva plava beskraja i prema obali, na kojoj poput zvijezda na nebu slutimo kuće,
u kućama ljude, život koji traje i neprestalno se troši, a opet ostaje neuništiv i vječan. Plavo je i duboko i visoko, dovoljno duboko da zaronimo do dna sebe i da se mišlju vinemo do neba. Plavo je slobodno. Pod prozirnim plavetnilom i neba i mora slutimo ipak sve druge boje, slutimo sve nijanse oblaka i sve boje korala, riba, morskih trava, stijena. Vidimo mir, ali slutimo i oluju. Konačno, i u nebu i u moru se ogledamo. Sjene neba čitamo na površini mora, a na nebu nalazimo morske vedrine. Plava je na krajnjem rubu onoga što gledamo. Plava sa svim što sam o njoj rekla je u stvaralačkom opusu Veljka Mihajlovića. Izložbu možete pogledati narednih 10 dana u SPA galeriji Instituta Igalo. Nakon odličnog rezultata na Roland Garrosu i plasmana u treće kolo, naša najbolja teniserka Danka Kovinić predvodit će reprezentaciju Crne Gore na turniru treće grupe Billie Jean King Kupa koji počinje u Ulcinju, a na kome će učestvovati 16 selekcija iz Evrope i Azije. U sastavu crnogorske selekcije igraju još Divna Ratković, Teja Nikčević i Iva Lakić. Na turniru u Ulcinju selekcija Crne Gore je prvi nosilac, a naše teniserke igraće protiv Kipra, Jermenije i Bosne i Hercegovine. U organizaciji sportskog centra Igalo, a uz pokroviteljstvo opštine Herceg Novi, na teniskim terenima u Igalu je završeno prvo evropsko prvenstvo u tenisu za novinare. Takmičenje je prošlo u fer i sportskoj igri, a gosti iz čitave Evrope, pored toga što su igrali dobar tenis, uživali su u ljepotama našeg grada. Prvo mjesto i zlatnu medalju kod dama osvojila je Ljupka Janjić. Kod muškaraca u apsolutnoj konkurenciji najbolji je bio Rafael Sitark. Kod muškaraca preko 50 godina Miro Berger, dok je najbolji teniser u konkurenciji muškaraca preko 60 godina, Bata Janjić. Bilo je veselo, bilo je zabavno, bilo je lepo, bilo je fantastično vidjeti Herceg Novi, Boku. Za sve nas i za one koji kao ja ne dolaze prvi put je uvek nešto novo i ovi ljudi ovde su fantastični. Sve je super. Mislim, nisam očekivao da će dobiti i Pehar kao najstariji igrač, ali sam i osvojio jedan u konkurenciji preko 60. Fantastično. Nadam se da će i sljedeće godine biti organizirano prvenstvo i mislim da je organizator već preduzeo korake da nas vidi ponovo. Organizatori smatraju da je turnir opravdao očekivanja i zakazuju novo druženje naredne godine. Sveukupan utisak je da smo svakako izuzetno zadovoljni, jer najbitnije što jeste da su svi ljudi koji su učestvovali u ovom projektu, odnosno svi takmičari, prezadovoljni. Odnose puno lijepih uspomena iz ovoga grada. Imali su priliku, pored petodnevnog takmičenja, da učestvuju, da putuju po Kotorskim zalivom, da vide ljepote našeg zaliva i Herceg Novog, tako da sveukupan utisak, ponavljam, je fantastičan. Mi smo prikazali da možemo, da ispunjavamo uslove, da imamo dobru organizaciju, da imamo uigran sistem rada što se tiče organizovanja bilo kojih sportskih dešavanja, te i ovo samo evropsko prvenstvo je pokazalo da mi kao domaćini možemo da iznesemo i veće organizacije. Samim tim već imamo dobru podršku i od ove asocijacije koja je prepoznala naš rad i već planira se da i naredne godine ovo bude u većem broju. Organizatori turnira u Igalu uručili su zahvalnice i nagrade svim onima koji su na bilo koji način pomogli ovu manifestaciju. Tako je i našoj kući, koja je medijski sponzor takmičenja, uručeno posebno priznanje. Fudbaleri Arsenala iz Tivta napravili su istorijski rezultat i naredne sezone igraće u prvoj fudbalskoj ligi Crne Gore. Ono što su propustili prošle godine, kada su u baražu ispali od Petrovca nakon penala, Tivćani su nadoknadili u dva susreta protiv Podgorice
i zasluženo ostvarili plasman u društvu najboljih. Ukupnim rezultatom 5-1 izabranici Radislava Dragićevića izborili su plasman u elitu. U prvom meču u Tivtu bilo je 4-0, dok je drugi susret u Podgorici završen rezultatom 1-1. U drugom dvomeču Baraža Rudar je sačuvao prvoligaški status uprkos porazu kod kuće od Mladosti 2-1. Presudio je prvi meč koji su Pljevljaci riješili u svoju korist rezultatom 4-1. Naredne sezone u Telekom 1 Crnogorskoj fudbalskoj ligi igraće Sudjeska, Budućnost, Dečić, Iskra, Mornar, Jezero, Petrovac, Rudar, Jedinstvo i Arsenal. Nova sezona počinje 23. jula.